Propast imperije. Vizantinska lekcija. U 1453. godine pala je Vizantinska imperija. Sada ćemo zajedno pogledati kako je do toga došlo. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. Ovaj grad se nekad nazivao Konstantinopolj i samo pre 6 vekova je bio, bez ikakvog pretjerivanja, prestonica jedne od najvećih svetskih civilizacija, Vizantinske imperije. Pravna država, uobičajena za danas, formirana na osnovi rimskog prava, bila je stvorena upravo ovdje, u Vizantiji, pre 1500 godina. Pravni sistem, koji čini osnovu svih oblika zakona u većini savremenih država, grandiozna je tvorevina vizantinske jurisprudencije epohe imperatora Justinijana. Sistemi školskog i visokog obrazovanja prvi put u istoriji nastali su u Vizantiji. Baš ovdje se u 5. veku pojavio prvi univerzitet. U Vizantiji je stvoren najstabilniji finansijski sistem u istoriji čovečanstva, koji je postojao u nepromijenjenom obliku više od 1000 godina. Savremena diplomatija sa svojim osnovnim principima, pravilima i normama ponašanja nastajala je i oblikovala se ovdje u Vizantiji. Umetnost i arhitektura Vizantije nisu imale premca, pa i dan danas remek dela vizantijskih majstora, kao što je kupola Svete Sofije, zadivljuju svojim savršenstvom. Nijedna druga imperija u istoriji čovečanstva nije opstala tako dugo kao Vizantija. Ona je postojala 1123 godine. Radi poređenja, Veliki Rim je pao 800 godina nakon osnivanja. Osmanlijsko carstvo se raspalo posle 500 godina. Kineska imperija Cin nakon 300 godina. Ruska imperija je opstala 200 godina, Britanska 150, Austro-Ugarska oko 100 godina. Teritoriju Vizantije u periodu procvata naseljavala je 1/6 ukupnog stanovništva zemlje. Imperija se pružala od Gibraltara do Eufrata i Arabije. U njen sastav su ulazile teritorije savremene Grčke i Turske, Izraela i Egipta, Bugarske, Srbije i Albanije, Tunisa, Alžira i Maroka, deo Italije, Španija i Portugalija. Vizantija je imala oko 1000 gradova, što je približno broju gradova u savremenoj Rusiji. Evropski narodi, koji su se u periodu procvata Vizantije nalazili u stanju krajnjeg varvarstva, bili su zadivljeni basnoslovnim bogatstvom i lepotom prestonice imperije, Konstantinopolja. Možemo samo da zamislimo, što će i istorija potvrditi, kako su grubi i neotesani Skandinavci, Germani, Franci, Anglosaksonci, čiji osnovni vid preživljavanja predstavljao primitivni razboj, kada bi stigli iz nekog Pariza ili Londona, iz gradova od nekoliko desetina hiljada stanovnika u milionsku metropolu, u grad prosvećenih građana, naučnika, blistavo odevene omladine koja se okupljala ispred Carskog univerziteta, imali su jednu jedinu želju: osvojiti
i opljačkati. I zaista, kada su 1204. godine konačno to i učinili, vojske Evropljana, koji su sebe nazivali krstašima, umjesto da oslobađaju svetu zemlju, odmuklo su prodrli u Konstantinopolj i osvojili ovaj prelepi grad. Oni su tokom narednih 50 godina izvozili dragocenosti Vizantije. Samo kovanog novca je bilo izvezeno na 100 tona, pri čemu je godišnji budžet najbogatijih država Evrope sastavljao najviše 2 tone zlata. Venecija, crkva Svetog Marka. Sve kolone, mermer, dragoceni unutrašnji ukrasi su bili pokradeni baš tad. Uzgred rečeno, evo upravo ove konje imperatorske Gvadrige ukrali su krstaši iz Konstantinopolja. Izvezene su neprocenjive svetinje i remek dela umetnosti, ali još više od toga su varvari iz Brisela, Londona, Nürnberga, Pariza jednostavno uništili, pretopili u novac ili bacili u smeće. I dan danas evropski muzeji su krcati ukradenim vizantijskim dragocenostima. Ali treba uzeti u obzir da ono što je sačuvano je samo jedan mali deo vizantijskog bogatstva. Upravo zahvaljujući ogromnom bogatstvu Konstantinopolja je podignut monstrum zelenaškog bankarskog sistema savremenog društva. Ovaj sada ne mnogo veliki grad u Italiji, Venecija, bio je New York 13. veka. Ovdje se rešavala finansijska sudbina naroda. Na početku je veliki deo ukradenog bogatstva izvezen morskim putem u Veneciju i Lombardiju, tako je nastala reč Lombard. Kao pečurke posle kiše su počele da niču prve evropske banke. Manje promućurni nego tadašnji Venecijanci, Nemci, Holanđani i Englezi su se priključili nešto kasnije. I zahvaljujući dovezenom u Evropu vizantijskom novcu i dragocenostima, počeo je da nastaje onaj čuveni kapitalizam sa svojom neumornom željom za zaradom, koja je ništa drugo do genetsko nasleđe strasti ratne pljačke. Kao rezultat špekulacija sa konstantinopoljskim relikvijama, obrazovao se prvi krupni jevrejski kapital. Neviđeni tok slobodnog novca je izazvao nagli rast zapadnoevropskih gradova, postakao siguran napredak razvoja zanata, nauke i umetnosti. Zapad varvarski je postao zapad civilizovani tek nakon što je osvojio, opljačkao, razrušio i upio u sebe vizantinsku imperiju. Naši preci, koji se moramo priznati nisu odlikovali u to vreme prefinjenim vaspitanjem, također su dolazili u varvarsko iskušenje da izvuku korist iz bogatstva Carigrada. Njima na čast i na našu sreću, želja za ratnim plenom nije zasenila ono što im je bilo najbitnije. Rusi su shvatili u čemu se sastoji najveća dragocenost Vizantije. To nije bilo zlato i nije bilo drago kamenje, pa čak ni umetnost i nauka. Najvažnija dragocenost Vizantije je bio Bog. I obišavši sve poznate u to vreme države sveta, poslanici kneza Vladimira su upravo ovdje shvatili da postoji istinska povezanost Boga i čoveka, da je za ljude moguća živa veza sa drugim svetom.
Не знаем, Ne znamo gde smo se nalazili, na nebu ili na zemlji. говорили наши потрясенные. Govorili su naši potreseni preci o svom prisustvu na božanstvenoj liturgiji u glavnom hramu imperije, crkvi Svete Sofije. Они поняли, Oni su shvatili kakvo bogatstvo je moguće dobiti u Vizantiji. и на это I na to bogatstvo naši veliki preci nisu stvorili banke, kapital, pa čak ni muzeje i zalagaonice. они создали Oni su stvorili Rusiju, duhovnu naslednicu Vizantije. Так почему же стали Ali kako je postalo moguće da je ova najveća u svetskoj istoriji i neverovatno snažna država u jednom trenutku strmoglavo počela da gubi svoju životnu snagu? сильные силы? Самое интересное, Zanimljivo je to što su problemi sa kojima se susrela Vizantija u periodu svog slabljenja, agresija s polja, prirodne nepogode, ekonomske i političke krize, nisu bile novost za ovu hiljadugodišnju državu u kojoj je već postojao provereni mehanizam izlaza iz najopasnijih situacija. из самых опасных ситуаций Država je sličnim iskušenjima mnogo puta uspešno odolevala. испытания страна не раз успешно преодолевала. Да, было множество Tačno je da je bilo mnoštvo zavidnih neprijatelja i na istoku i na zapadu, i da su bili zemljotresi, bila je kuga, ali nisu oni pobedili Vizantiju. все проблемы Svi problemi bi bili prevaziđeni da su Vizantijci umeli da pobede sami sebe. самих себя. Сегодня Danas ćemo govoriti upravo o tom unutrašnjem neprijatelju внутреннем враге, который koji se pojavio u nedrima vizantijskog društva i slomio duh velikog naroda, učinivši od njega bespomoćnu žrtvu onih izazova istorije na koje Vizantija nije imala snage da odgovori. Сегодня мы привыкли, Danas je uobičajeno smatrati da je osnova blagostanja društva njegova ekonomija. хотя слово Mada je reč ekonomija, pa i sama ekonomska nauka poreklom iz Vizantije, sami Vizantijci nikada joj nisu pridavali poseban značaj. ей первостепенного внимания. За свою Tokom svog postojanja vizantijski finansijsko-ekonomski sistem je preživeo nekoliko teških kriza, ali zahvaljujući efikasnoj proizvodnji i poljoprivredi, situacija se ispravljala. Dovoljno je reći da je tokom 1000 godina cela međunarodna trgovina bila zasnovana na zlatnoj vizantijskoj moneti. на золотой византийской монете. Проблемы, Problem koji Vizantija nije umela da reši i koji je na kraju krajeva uništio njenu ekonomiju je gubljenje državne kontrole nad finansijama, grandiozni, nekontrolisani proces odliva kapitala na zapad, u Evropu koja se razvijala. в развивающейся Европе. Государство Država je ispustila iz svojih ruku kontrolu nad trgovinom i privredom i na kraju krajeva je predala svoje osnovne trgovinske i ekonomske resurse stranim preduzimačima. ресурсы иностранным предпринимателям. Произошло это так. A desilo se to na sljedeći način. Jedan od osnovnih finansijskih resursa nije bila nafta kao što je to danas i nije bio gas, nego prihod od carine od ogromne međunarodne trgovine na Bosforu i Dardanelima. Vizantijci, koji su se uvek principijelno oslanjali samo na sopstvenu snagu u upravljanju državom i privrednim pitanjima, odjednom su počeli da vode burne diskusije, a potom rešili da je međunarodnu trgovinu razumnije predati u ruke stranim prijateljima koji su bolji preduzimači i koji su spremni da preuzmu sve rashode vezane za stvaranje transportnih koridora, obezbeđivanje oružane straže za trgovinske puteve, izgradnju novih luka, povećanje intenziteta u razvoju trgovinske delatnosti. Западные специалисты из Венеции Pozvani su zapadni stručnjaci iz Venecije i Đenove, koji su za nekoliko vekova napredovali zahvaljujući trgovini sa Vizantijom. Njima je dozvoljena bescarinska trgovina i povereno im je obezbeđivanje morskih puteva na teritoriji imperije. Запад всеми правдами и Zapad je na sve načine pokušavao da ubedi Vizantiju da se priključi prethodnici današnje Evropske tržišne organizacije i iskoristivši jedan od najtežih perioda u životu imperije, došao je do svog cilja. император Imperator Aleksej Komnin potpisuje međunarodni tržišni ugovor pod najnepovoljnijim uslovima za državu, koji je nazvan Zlatna bula. на поверку Kasnije se ispostavilo da je taj ugovor nametnut Vizantiji i isplativ jedino zapadu. до поры до времени Neko vreme svi su bili zadovoljni.
Oživjela je trgovina, u gradskim dućanima i radnjama se pojavilo nikad viđeno do tad obilje robe iz Europe i Azije, ali sve to nije prošlo bez posljedica. Prošlo je samo par decenija kako je krenuo nezadrživ pad domaće proizvodnje i poljoprivrede. Svi vizantijski preduzimači su bankrotirali ili postali zavisni od stranaca. Kada su shvatili čemu to vodi, bilo je prekasno. Poništen je ugovor Zlatna bula i imperator Andronik je pokušao da vrati državi prihode koji su se odlivali u inostranstvo. Konfiskovao je sva strana trgovinska preduzeća koja su crpela posljednje resurse iz ekonomije države. Za to je platila imperija, ali i on sam. Cara su zverski ubili, a Venecijanska republika, koja je u to vreme postala finansijska oligarhija, spremila je vojsku u krstaški pohod i umjesto u Svetu zemlju uputila je u pljačku Konstantinopolja. Vizantinci, koji su do tada smatrali krstaše braćom po veri i vojnim saveznicima, do te mere nisu bili spremni na tako podmuka udarac da nisu ni organizovali odgovarajuću odbranu. 1204. godine francuski, germanski, venecijanski kontingent zapadnih saveznika okupirao je Konstantinopolj i osvojio ga. Grad je bio bez milosti opljačkan i spaljen. Pritom su stanovnici Venecije, koji su činili bedem tadašnjih slobodnih preduzimača, objavili celom zapadu da uspostavljaju narušenu zakonitost, prava slobodnog međunarodnog tržišta i da se bore sa režimom koji poriče evropske vrednosti. Upravo od tog trenutka na zapadu je počela da sazreva slika Vizantije kao jeretičke imperije zla. U budućnosti se ta slika stalno, kad god je to bilo potrebno, izvlačila iz ideoloških arsenala. Iako je Konstantinopolj posle 50 godina bio oslobođen od krstaša, Vizantija se više nikad nije oporavila od tog udarca, a strani trgovci su zauvek ostali punopravni gospodari vizantijskog tržišta. Drugi problem koji Vizantija nije umela da reši je korupcija i oligarhija. Borba sa ta dva zla se vodila neprestano i dugo vremena je bila efikasna. Činovnici koji su prevršili svaku meru i finansijski mahinatori su bili kažnjavani i proterivani, a njihova imovina je konfiskovana u državnu blagajnu. Ipak, na kraju krajeva, vlasti je nedostajalo odlučnosti i snage da dosledno preseče ovo zlo. Oligarsi su opremili čitave vojske pod maskom sluga i stražu za svoje potrebe i na taj način uveli državu u pučinu građanskog ratova. Kako je Vizantiji uopšte nastala oligarhija i zbog čega se njome nije moglo upravljati? Vizantija je oduvek bila strogo centralizovana, birokratska država, što apsolutno nije predstavljalo njenu slabost, nego naprotiv istorijsku snagu. Svi pokušaji spajanja vlasti i ličnog interesa su se zaustavljali strogo i odlučno. Ali u jednom trenutku, u periodu političkih i administrativnih reformi, pojavilo se iskušenje da se zameni stara i naizgled nepokretna birokratska mašinerija za efikasniju i fleksibilniju, u kojoj bi uloga države bila ograničena i svedena na kontrolu formalne zakonitosti. Država se iz najboljih namera dobrovoljno odrekla dela svoje strategijske i monopolske funkcije i predala ih u ruke uskog kruga porodica. Ova podignuta od strane države nova aristokratija se nije predugo nalazila pod kontrolom birokratskog aparata, kako je to na početku bilo zamišljeno. Suprotstavljanje je napredovalo sa promenjivim uspehom, a završilo se teškom političkom krizom iz koje je bilo moguće izaći samo pod uslovom nepovratnih ustupaka strancima. Već nam je poznato šta je bilo posljedica svega toga. Uništavanje države od strane oligarhije se nastavljalo sve dok Turci nisu osvojili Konstantinopolj. U vreme te posljednje turske okupacije, oligarsi ne samo da nisu dali novac za odbranu grada,
nego su opljačkali i ono malo sredstava koja su još ostala u državnoj blagajni. Osvojivši Konstantinopolj, mladi sultan Mehmed, potresen bogatstvom nekih građana, a u isto vreme potpunim odsustvom sredstava za zaštitu grada, pozvao je kod sebe najbogatije građane i postavio im jednostavno pitanje: zašto nisu dali novac za odbranu grada od neprijatelja? Mi smo čuvali ta sredstva za vaše sultansko veličanstvo, laskavo su odgovarali ovi. Mehmed je odmah naredio da se svi najsurovije kazne. Odsekli su im glave, a tela bacili psima. Oni oligarsi koji su pobegli na zapad u nadi da tamo sakriju svoj kapital, bez žalosti su opljačkani od strane svojih zapadnih prijatelja i završili su svoje živote u siromaštvu. Ogroman problem vizantijske države u periodu njenog slabljenja je predstavljala česta promjena političkih pravaca, ono što se naziva odsustvom stabilnosti i nasljeđivanja državne vlasti. Sa svakom smenom imperatora često se kardinalno menjao pravac života imperije. To je svakako nanosilo udarac celoj državi i oduzimalo snagu narodu. Politička stabilnost je jedan od glavnih uslova jake države. To je bio zavet velikih imperatora Vizantije. Ali taj zavet su potcenili. Bilo je perioda kada su se imperatori smenjivali u prosjeku svake 4 godine. Može li se u takvim uslovima očekivati ikakvo podizanje države, otvaranje krupnih državnih projekata za koje je potrebno mnogo godina doslednog rada? Bilo je u Vizantiji jakih vladara. Takav je, na primjer, bio Vasilije II, koji je, uzgred rečeno, bio kum na krštenju našeg svetog kneza Vladimira. On je upravljao imperijom posle najteže krize. Država je faktički bila privatizovana od strane oligarhije. Vasilije II je prvo izgradio vertikalnu vlast, a zatim ugušio separatistički pokret na graničnim područjima i sklonio nepokorne guvernere i oligarhe, čiji je cilj bio da rasparčaju imperiju. Zatim je sproveo čišćenje u vladi, konfiskovao u državnu blagajnu ogromne pokradene sume novca. Čvrste mere Vasilija II dovele su do toga da prihodi državne blagajne porastu do neviđeno velikih suma. Godišnji prihod imperije za vreme njegove vladavine iznosio je 90 tona zlata. Radi poređenja, Rusija je dostigla toliku visinu državnog budžeta tek na početku 19. veka. Vasilije je značajno oslabio uticaje u to vreme regionalne oligarhije magnate. Uticaj i bogatstvo onih lokalnih vladara ponekad su bivali mnogo veći nego što je uticaj zvaničnog vladara. Jednom prilikom, za vreme vojnog pohoda, magnat iz Male Azije, Eustahije Malein, je demonstrativno pozvao na svoje imanje vojsku imperatora Vasilija na čelu sa njim samim i bez problema ugostio ovu ogromnu vojsku dok se nije odmorila i sakupila snagu za dalji put. Ovaj oligarh se nadao da će moći da izvrši uticaj na sudbinu države. Pokrenuo je spletku i predložio svog marionetskog kandidata za visoko mesto u vladi, ali je za to skupo platio. Njegova ogromna imovina je konfiskovana, a on je poslat u jedan od najudaljenijih zatvora imperije. Drugi nepokorni magnat, Varda Sklir, nakon što je njegova pobuna ugušena, u poverljivom razgovoru sa imperatorom Vasilijem II, posavjetovao ga je da iscrpi magnate putem poreza, raznih direktiva, a posebno državnom službom, kako im ne bi ostalo vremena da se pretjerano bogate i jačaju. Ustanovivši vertikalu vlasti u državi, Vasilije je svom nasledniku ostavio takozvani stabilizacioni fond, koji je bio tako ogroman da je, prema rečima istoričara Mihajla Psela, za njega bilo potrebno iskopati nove labirinte podzemnih riznica. Ova državna rezerva je u prvom redu bila namenjena za sprovođenje vojnih reformi i organizaciju profesionalne vojske.
Ali nasljednici Vasilija su svu tu ušteđevinu nerazumno potrošili. Sve u svemu, sa nasljednicima Vizantija nije imala sreće, bez obzira na to što su Vizantijci bili najbolji stručnjaci na svetu za izbor nasljednika. Kod njih je odsustvo princip direktnog nasljeđivanja prestola. Pošto su želili da obezbede da se vlast preda dostojnom nasljedniku, imperatori su obično birali jednog ili dvojicu potencijalnih nasljednika i aktivno ih angažovali u državnim poslovima. Poveravali su im visoka i odgovorna mesta u vladi i pratili njihov rad. Postoje čak i sistem kada je u državi vladao imperator i takozvani mlađi imperatori, potencijalni nasljednici. Takav princip je bio razuman, ali bez obzira na trud da se takav sistem učini još boljim, na kraju je postalo jasno, sa nasljednicima jednostavno stoje stvari. Ili se ima sreće ili nema. Vasilije II. Nije imao sreće. Zauzet državnim poslovima, nije stigao da pripremi dostojnog nasljednika, pa je na prestol stupio njegov rođeni brat Konstantin VIII. Novi imperator, osjetivši veliku vlast, slobodu i ogromno bogatstvo, posvetio se umjesto državnim poslovima ushićenim fantazijama o poslovima i maštarenju o slavi koje će pomračiti slavu njegovog brata. Ishod je bio žalostan. Po zaštitom vladara maštara, cinična vladajuća elita je ubrzo izgubila poslušnost i disciplinu koju im je nametnuo Vasilije II. I sa novom snagom krenula u borbu za vlast. Iako su oligarsi brzo dostigli svoje ciljeve, oni su skupo za to plaćali. Ako je Vasilije II. Kažnjavao nepokorne konfiskacijom ili u krajnjem slučaju uobičajenim u srednjem veku oslepljenjem, njegov nasljednik, histerični Konstantin, u porivima besa je kastrirao polovinu tadašnje vizantijske činovničke elite. Uz to je neobičnošću svojih postupaka zasenio čak i jednog od najnemoralnijih imperatora iz vremena slabljenja države, koji je imao nadimak pijanica. I slično njemu je zabavljao prosti narod na gradskom hipodromu, koji je bio 3 puta veći od ovog ovdje rimskog koloseuma. Sljedeći nasljednik također nije ispunio očekivanja. Vertikala centralne vlasti je počela da se ruši. Rezultat novog suprotstavljanja klanova i elita, stalnih podjela zemlje je bio žalostan. Već nakon 50 godina imperija se našla na rubu propasti. Uzgred rečeno, ogroman stabilizacioni fond u rukama nesposobnih vladara nije doneo ništa dobro. Bez truda dobijeni novac počeo je da radi protiv države. Taj novac je pokvario i upropastio društvo. Vizantijski istoričar Mihajlo Psel sa gorčinom kaže da se imperija razbolela upravo zahvaljujući ovom nerazumnom trošenju novca, a još više zahvaljujući krađi novca. Počelo je da se nadima telo države. Jedni podanici su imali velike količine novca, a drugi su bili okićeni činovima. Sve to je učinilo njihov život nezdravim, štetnim. Tako je pitanje nasljeđivanja vlasti postalo pitanje života ili smrti. Ako se sačuva nasljeđivanje i stabilnost razvoja, zemlja će imati budućnost. Ako se ne sačuva, čeka je propast. Ali narod to nije shvatio i s vremena na vreme je tražio promjene. Takvu atmosferu su koristili razni avanturisti i odbegli oligarsi. Obično su se oni skrivali u inostranstvu, odakle su pružali podršku intrigama u cilju svrgavanja se vlasti nepogodnog za njih imperatora, obezbeđivanje vlasti svakog štićenika i proširivanja svoje imovine. Tako se u Rimu u 15. veku nalazio Visarion, prosječan naučnik, političar bez principa i genijalni spletkar, koji je nekada pobegao iz Vizantije i dobio politički azil. On je iz Rima upravljao celom opozicijom u Konstantinopolju i zadavao mnogo glavobolja vladi, a uz to postoji katolički kardinal. On je kupio sebi kuću ovdje u Rimu, a posle njegove smrti njegovi pokrovitelji sa zapada su čak nazvali u njegovu čast malu ulicu u predgrađu. Najteža bolest države, koja je bila neizlečiva, je nastala iz problema koji nikad do tad nije postojao u Vizantiji. U imperiji se pojavilo nacionalno pitanje.
Radi se o tome da nacionalni problem u Vizantiji nije postojao vekovima. Kako su bili istorijski, zakonski potomci uništenog varvarima u 5. veku drevnog Rima, stanovnici Vizantije su sebe nazivali Rimljanima, Romejima. U ogromnoj državi, umjesto podele na mnoštvo nacionalnosti, postojala je jedinstvena veroispovest, pravoslavlje. Vizantijci su u bukvalnom smislu sledili hrišćansko učenje o novom čovečanstvu koje živi u Božjem duhu, gde nema ni Helena, ni Judeja, ni Skifa, kako je pisao apostol Pavle. To je pouzdano čuvalo državu od razorne bure nacionalnih nesuglasica. Da bi neki pagan ili inoverac postao punopravni član društva, dovoljno je bilo da primi pravoslavnu veru i potvrdi svoju veru delima. Na vizantijskom prestolu je, na primjer, bilo isto toliko Jermena koliko i Grka. Bili su ljudi sa sirijskim, arapskim, slovenskim, germanskim korenima. Visoki državni činovnici su mogli da postanu predstavnici svih naroda imperije bez ograničenja. Najvažniji uslov su bile njihove poslovne vrline i privrženost pravoslavnoj veri. Sve to je predstavljalo neuporedivo kulturno bogatstvo vizantijske civilizacije. Vizantijci su za tuđince smatrali isključivo ljude drugačijeg, nepravoslavnog morala, drugačijeg od njihove drevne kulture poimanja sveta. Primjer grube, neotesane i pohlepne Evropljane sa zapada. Vizantijci su smatrali varvarima. Imperator Konstantin, Porfirogenit, je ovako učio svog sina kada je ovaj birao za sebe nevestu. Kako svaki narod ima različite običaje i pravila, on mora i savez sjedinjavanja života da zaključuje i vrši u okviru jednog istog naroda. Da bismo jasno razumjeli misao imperatora, treba da se setimo da je njegov pradeda bio Skandinavac i zvao se Inger, deda, sin Jermena i Slovenke iz Makedonije, žena, ćerka Jermenina i Grkinje, a snajka, ćerka italijanskog kralja. Njegova rođena unuka Ana je postala žena ruskog kneza Vladimira Svetog odmah nakon njegovog krštenja. Ideju o naciji, zatim i nacionalnog uzdizanja, vizantijski Grci, kojih je bez sumnje bilo većina u državi, pozajmili su od Evropljana koji su živjeli u malim nacionalnim državama osnovanim po etničkom principu. Na primjer, francuske, nemačke države, italijanske republike. Nacionalno ubeđenje je bilo dobro za Evropljane, ali Vizantija nije bila etnička država, nego mnogonacionalna imperija, i u tome se principijelno razlikovala. 100 godina su se vizantijski Grci borili sa tim iskušenjem i nisu se davali slomiti. Mi smo svi Romeji, pravoslavni građani Novog Rima, govorili su oni. Potrebno je naglasiti da se sve ovo dešavalo na samom početku epohe, koju su istoričari nazvali renesansom, svetskim obnavljanjem upravo nacionalne, helensko-grčke, paganske ideje. Teško je bilo Grcima da odole oduševljenju i poštovanju Evropljana, ushićenim pred kulturom njihovih velikih predaka. Prva je popustila tadašnja inteligencija. Posvećeni Vizantijci su počeli da osjećaju da su Grci. Pojavili su se nacionalni pokreti, odricanje hrišćanskih tradicija i konačno, za vreme imperatora Paleologa, ideja o imperiji je ustupila mesto etničkom grčkom nacionalizmu. Ali izdaja ideje o imperiji je skupo plaćena. Nacionalistička groznica je rasparčala imperiju i ona je ubrzo porobljena od strane islamske države. Zaštitnik helenskog nacionalizma, liberal Plifon, je nadmeno pisao imperatoru Manuilu II. Mi, nad kojima vi vladate i kojima upravljate, smo poreklom Grci, i o tome svedoči jezik i obrazovanje koje smo nasledili.
Takve reči su bile nezamislive još samo 100 godina pre toga, ali Plifon ih je napisao pred pad Konstantinopolja, u kom više nisu živjeli Romeji, nego Grci, Jermeni, Sloveni, Arapi i Italijani, koji su bili u stalnom neprijateljstvu. Nadmenost Grka je dovela do toga da su Slovene u imperiji počeli da ni podaštavaju. Time je Vizantija od sebe odgurnula Bugare i Srbe, koji su joj mogli pomoći u borbi protiv Turaka. Završilo se tako što su narodi nekada jedinstvene Vizantije počeli da ratuju između sebe. Zapad je jedva dočekao da iskoristi nove nerede. Bugare i Srbe su počeli ubeđivati kako Grci vekovima ugnjetavaju njihovu nacionalnu individualnost. Isprovocirano je nekoliko pravih revolucija i konačno je uz pomoć ekonomskih i vojnih pritisaka Zapad nastojao da odcepljenje Srba i Bugara od Vizantije i njihovog spajanja sa ujedinjenom latinskom Evropom. Ovi su povikali: mi smo isto Evropljani. Shvatili su odjednom. Zapad im je obećao materijalnu i vojnu pomoć, ali ih je naravno obmanuo i cinički ih ostavio pred sobom na putu turskih hordi. Izdati od strane Zapada, balkanski narodi su se našli na mnogo vekova pod najsurovijim turskim jarmom, a Vizantija im više nije mogla pomoći. Nacionalno uzdizanje je odigralo najgoru ulogu za imperiju. Nastao je novi veliki problem. Postepeni gubici kontrole nad udaljenim oblastima i provincijama. Protivurečnost se posebno oštro osjećala između provincija i site, bogate prestonice Konstantinopolja, koji je u velikoj meri živeo na račun siromašnih oblasti. Početkom 13. veka vizantijski pisac Mihajlo Honijat je sa gorčinom napisao, obrativši se žiteljima prestonice: zar se ne ulivaju reke svih bogatstava u prestonicu kao jedno more? Ali vi ne želite da zavirite iza svojih zidina i vrata. Ne želite pogledati gradove koji vas okružuju i očekuju od vas pravednost. Vi šaljete u njih činovnike sa zubima životinjskim da prožderu poslednje ostatke. Vi sami ostajete kod sebe u gradu, predajete se spokoju i izvlačite iz toga korist. Čak i gradonačelnik prestonice, eparh Konstantinopolja, uživao specifičan status u državi i savremenici su poredili njegovu vlast sa vlašću imperatorskom, samo bez Porfire, govorili su oni. Jedan od takvih eparha sa jednom prilikom toliko strasno uneo u izgradnju višespratnice u prestonici da su morali da izdaju specijalnu carsku direktivu o zabrani izgradnje u prestonici zgrada sa više od 10 spratova, kako bi ga zaustavili. Celokupni politički, kulturni, javni život se vodio u Konstantinopolju. Vlada nije želela da obrati pažnju na to da nastaje ozbilja neravnoteža i da je zaboravljena provincija sve siromašnija. Guverneri udaljenih teritorija su često takođe vodili lukavu igru. Porezi koji su skupljeni u provinciji su se bestidno krali. U najboljem slučaju, ukradeni novac od poreza se trošio na lično bogaćenje guvernera i njegovih saučesnika. Gore od toga je kad su se na državna sredstva osnivale prave vojne formacije pod maskom obezbeđenja pravnog poretka. I često je ta vojska bila bolje opremljena nego što je to bila regularna armija. Kada je država postojala slaba, provincije su se odvajale. Država je gotovo bespomoćno posmatrala taj proces. Ali buntovni guverneri, oslobodivši se centralne vlasti, nisu dugo bili u zamci svojih optimističkih nada. Zajedno sa nesrećnim stanovnicima svojih oblasti, potpadali su pod surovu vlast inoveraca. Stanovništvo se uništavalo ili odvodilo u ropstvo, a njihove teritorije su naseljavali Turci ili Persijanci. Demografski problem je bio jedan od najvećih problema u Vizantiji. Imperiju su postepeno naseljavali drugi narodi koji su terali odatle izvorno pravoslavno stanovništvo.
Brzo se menjao etnički sastav zemlje. U neku ruku to je bio neizbežan proces. Natalitet u Vizantiji je opadao. Ali ni to nije bilo najstrašnije. Tako nešto se dešavalo ponekad i ranije. Katastrofa se sastojala u tome da narodi koji su počeli da nastanjuju imperiju nisu postojali Romeji, nego su zauvek ostajali agresivni i neprijateljski nastrojeni tuđinci. Došljaci se nisu odnosili prema Vizantiji kao prema svojoj novoj otadžbini, već kao prema svojoj potencijalnoj lovini koju će pre ili kasnije osvojiti. Dešavalo se sve to iz još jednog razloga. Imperija je odbila da se bavi vaspitavanjem svog naroda, zahvaljujući demagoškim strujanjima koje su se pojavila početkom epohe renesanse i prema kojima državna ideologija predstavlja nasilje nad ličnošću. Ali izgubljene vrednosti brzo bivaju zamenjene novim. Dobrovoljno se odrekavši svoje 1000 godina duge ideološke funkcije vaspitavanja naroda, Vizantijci su dozvolili da na duše i umove svojih građana utiče slobodna i nezavisna misao, a još u većoj meri usmerena agresija, usmerena na razaranje osnovnog uređenja države i društva. A imali su bogato i neuporedivo sa bilo čim iskustvo. Najbolji vladari imperije su vešto koristili svoje značajno nasledstvo, bogato iskustvo upravljanja i podčinjavanja. Kao rezultat, surovi varvari koji su bili u dodiru sa velikom hrišćanskom kulturom pokazivali su se kao najpouzdaniji saveznici, dobijali titule, velika imanja, postojali su visoki dostojanstvenici države i borili su se za interese imperije u najudaljenijim područjima. Što se tiče demografskih problema i večne glavobolje svake imperije, separatizma pokrajina, najbolji vizantijski imperatori su ostavili svojim naslednicima proverene metode rešavanja tih zadataka. Na primjer, stvaranje uslova za masovno preseljavanje stanovnika centralnih oblasti u udaljene provincije. To je odmah imalo za posljedicu pravu eksploziju nataliteta i već druga generacija preseljenika je bila potpuno osposobljena za život na novom mestu. Ali svo to iskustvo je bilo ismejano, zločinački podcijenjeno radi tuđeg mišljenja i konačno nepovratno izgubljeno. Ali zašto je to mišljenje bilo toliko važno? Čije su mišljenje tako visoko cenili Vizantijci? Šta je u tolikoj meri moglo da utiče na njihove umove pa su počeli da prave jednu za drugom takve fatalne greške? U to je teško poverovati, ali to ogromno poštovanje i zavisnost se u Vizantiji postepeno počelo pojavljivati prema onom istom nekad varvarskom zapadu koji je vekovima ljubomorno i gramzivo posmatrao bogatstva Vizantije, a nakon toga se hladno i sistematski bogatio na njenom postepenom razaranju. Vizantija je bila specifična država koja se razlikovala i od zapada i od istoka. Svi su znali za tu činjenicu, ali dok su se jedni divili Vizantiji, drugi su je zbog te njene različitosti mrzeli, a za treće je predstavljala teret. Bilo kako bilo, ali to što se Vizantija razlikovala od ostatka sveta je bila objektivna realnost. Počevši od toga da je Vizantija bila jedina država na svetu koja se prostirala na ogromnom prostranstvu između Evrope i Azije, već sam njen položaj je u mnogome određivao njenu posebnost. Veoma je važna i činjenica da je Vizantija bila mnogonacionalna carska država u kojoj je narod prihvatao državnost kao jednu od svojih najviših ličnih vrednosti. To je bilo apsolutno nezamislivo za zapadni svet, gde je za osnovni princip još tada bio prihvaćen individualizam i lična nezavisnost. Smisao postojanja i duša Vizantije je bilo pravoslavlje, netaknuta veroispovest hrišćanstva, u kome se za 1000 godina principijelno nisu menjale dogme.
Takav manifest konzervatizma Zapad nije mogao da podnese. Nazivao ga je nedinamičnim, tupim, ograničenim i na kraju krajeva je fanatično počeo da zahteva da Vizantija modernizuje ceo svoj život po zapadnom šablonu. U prvom redu religioznu i duhovnu sferu, zatim intelektualnu i materijalnu. Povodom jedinstvenosti i osobenosti Vizantije, Zapad je bez obzira na svoju s vremena na vreme veliku i strasnu ljubav prema ovoj civilizaciji izneo svoj prigovor. Sve to mora biti uništeno. Ako je potrebno, zajedno sa Vizantijom i njenim duhovnim naslednicima. Dobro orgulje. Instrument koji je nastao u Vizantiji. U 9. veku su ga dovezli ovde u zapadnu Evropu i kao što vidite, ovde su odmah prihvaćene. Naravno da nema smisla reći da je Zapad bio krivac za sve pehove i za propast Vizantije. Zapad je samo bio vođen svojim interesima, što je potpuno prirodno. Istorijski porazi Vizantije su se dešavali upravo tada, kada su sami Vizantijci bili neverni osnovnim principima na kojima je stajala njihova imperija. Ovi veliki principi su bili jednostavni i od detinjstva poznati svakom Vizantijcu. Vernost Bogu, njegovim večnim zakonima koji se čuvaju u pravoslavnoj crkvi i neustrašivo oslanjanje na sopstvenu tradiciju i snagu. Vekovima su vizantijski imperatori, mudri i ograničeni, uspešni vladari, nesposobne vojskovođe, sveci na prestolu i krvoločni tirani, kad god se prema njima pojavljivala neminovnost sudbinskog izbora, znali da je sledovanje tim pravilima zalog životne snage njihove imperije. U Svetom pismu, koje je od malih nogu bilo poznato svakom Vizantijcu, o svemu ovome je napisano veoma jasno. Kao svedoke pred vama prizivam danas nebo i zemlju. Život i smrt predložio sam tebi, blagoslov i prokletstvo. Izaberi život da bi živeo ti i potomstvo tvoje. U Vizantiji su se od kraja 13. veka obrazovale dve partije. Jedna je prizivala Vizantijce da se oslanjaju na unutrašnju snagu, da bezuslovno veruju u nju, da razvijaju ogroman potencijal svoje zemlje. Iskustvo zapadne Evrope su bili spremni da prihvate selektivno, posle ozbiljne provere vremenom i samo u onim slučajevima kada se promene ne odnose na fundamentalne osnove vere i državne politike. Druga partija, prozapadna, čiji su predstavnici ukazivali na činjenicu da se Evropa razvija uspešnije, počeli su sve glasnije da objavljuju kako je Vizantija istorijski iscrpela samu sebe kao politička, kulturna i religiozna pojava i zahtevali su reorganizaciju iz korena svih institucija države po ugledu na zapadnoevropske države. Predstavnici prozapadne partije, koje su imale tajnu, a sve češće javnu podršku evropskih vlada, održavale su apsolutnu pobedu nad imperatorskim tradicionalistima. Pod njihovim rukovodstvom u zemlji je ostvaren red najvažnijih reformi, uključujući ekonomsku, vojnu, političku i naravno ideološku i religioznu. Sve ove reforme su doživjele apsolutnu propast i dovele do duhovnih i materijalnih razaranja u imperiji, da je ona ostala sasvim nezaštićena pred najezdom vojske svog istočnog suseda, Osmanlijskog sultanata. U prvom redu, zapadna partija je krenula da preispituje istoriju, kulturu i religiju svoje zemlje. Ali umjesto zdrave kritike, predložili su društvu samoponižavanja. Sve što je sa zapada se hvalilo, a svoje se preziralo. Vizantijska istorija se izobličavala, vera i tradicija se ismevala, vojska se podvrgavala poniženjima. Od Vizantije su počeli da stvaraju nekakvog svetskog monstruma.
Bogata vizantijska omladina je prestala da studira u svojoj zemlji, već je odlazila da studira u inostranstvu. Najblistaviji umovi vizantijske nauke su emigrirali na zapad. Država je prestala da im posvećuje zasluženu pažnju. Imperator Feodor II je prorekao: odbačena nauka će postati neprijatelj naš i ustaće protiv nas. Ona će nas predati pogibiji ili će nas učiniti varvarima. Pišem ovo u stanju duboke tuge. Predosjećanja nisu prevarila imperatora. U vreme posljednje sudbonosne opsade Konstantinopolja, istaknuti učeni Livac, Mađar Urban, je predložio imperatoru da napravi velika artiljerijska oruđa koja bi mogla da ih odbrane od turske vojske. Ali državna blagajna je bila prazna, a konstantinopoljski bogataši nisu dali novac. Ne dogovorivši se o poslu, uvređeni Urban je predložio svoje usluge sultanu Mehmetu. Sultan se uhvatio za ovu šansu koja mu je pružala mogućnost da sruši nepristupačne zidine grada. On je dozvolio neograničeno finansiranje projekta i tako su puške Urbana, najboljeg učenika vizantijske škole Belitijske, rešile sudbinu imperije. Dugo vremena pre ovih događaja sprovedene su vojne reforme po ugledu na zapad. U Vizantiji je vekovima postojao proveren, mada ne uvek efikasan sistem takozvane stratioske narodne vojske, nacionalne, redovne vojske, gde su se primali momci od 18 godina putem regrutovanja. Vremenom su se u vizantijskoj armiji krenule ozbiljne promene. Za vojsku novog tipa su bila potrebna značajna ulaganja. Upravo onaj stabilizacioni fond Vasilija II. Je bio namenjen za stvaranje efikasne vojske. Fond je, kao što se sećamo, proćerdan, a vojsku su rešili da kardinalno promene, izgradivši je po ugledu na profesionalnu zapadu. U to vreme misli Vizantijaca su bile okrenute likom zapadnih vitezova u oklopima i viteškim opremama. Poslednje dostignuće tadašnje odbrambene privrede. Moji Vizantici su kao glineni lovci, prezrivo je govorio vizantijskim vojnicima jedan od imperatora, a zapadni vitezovi su kao metalni kotlovi. Sve u svemu, kao rezultat reforme, uništena je sopstvena redovna vojska, a profesionalna nije ni stvorena. I na kraju krajeva je ipak prihvaćen pravac na blok sa zapadom u okviru novog vojno-političkog saveza, a to je dovelo do toga da je u najkritičnijim ratnim periodima bilo neophodno angažovati profesionalnu vojsku, ali ne sopstvenu, već iznajmljenu. A šta predstavlja iznajmljena vojska? Kakva je njena pouzdanost i spremnost za ratovanje? Vizantici su naučili na svom gorkom iskustvu. Pokušavajući da se osloni na iskustvo zapada, država je postojala sve manje efikasna, ali je tvrdoglavo tražila spas u ponovnom kopiranju zapadnih obrazaca. Poslednji, najstrašniji udarac Vizantije je zadala crkvena unija sa Rimom. Formalno, to je bilo počinjavanje pravoslavne crkve rimskog papi iz čisto pragmatičnih interesa. Svaka naredna spoljna agresija je stavljala pred zemlju izbor: uzdati se u Boga i na sopstvenu snagu ili odreći se vekovnih principa na kojima se osnivala njihova država, ali za uzvrat dobiti vojnu i ekonomsku pomoć latinskog zapada. I izbor je učinjen. 1274. godine imperator Mihajlo Paleolog se odlučio za ogroman ustupak zapadu. Tako se po prvi put u istoriji izaslanici vizantijskog imperatora u Leonu priznali starešinstvo rimskog pape. Pogodnosti koje su Vizantici dobili od ove predaje ideoloških pozicija su bile mizerne. Proračuni prozapadne partije ne samo da se nisu opravdali, već su propali. Savez sa Rimom nije dugo trajao. Papa Grekofil, koji je iz najboljih namera uvukao Vizantiju u uniju, ubrzo posle toga je preminuo, a njegov naslednik, novi pontifik, bio je drugačiji od svog prethodnika. Interesi latinskog zapada su za njega bili preči od svega. On je zahtevao da se Vizantija u potpunosti promeni, da uredi državu po ugledu na zapad. Kako tražene promene nisu usledile, Papa je izgnao svog novopečenog duhovnog sina, imperatora Mihajla Paleologa iz crkve, i pozvao Evropu u novi krstaški pohod na Vizantiju.
Preobraćeni u unijastvo, pravoslavci su proglašeni lošim katolicima. Vizantijci su morali da zapamte da je Zapadu potrebno samo potpuno i bezuslovno religiozno i političko počinjavanje. Za Vizantijce je bezgrešnim morao da postane ne samo papa, već i sam Zapad. Drugi ogroman problem koji se pojavio kao posljedica izdaje vere je taj da je narod izgubio poverenje u vlast. Vizantijci su bili potreseni zbog izdaje njihove najveće vrednosti pravoslavlja. Oni su shvatili da i sa glavnim vrednostima u životu, istinom vere, se može igrati. Smisao postojanja Vizantijaca je bio izgubljen. To je bilo posljednje i glavno što je slomilo državu. I mada nisu svi prihvatili uniju, duh naroda je bio slomljen. Umjesto pređašnje želje za životom i energične odlučnosti, došlo je do nastajanja opšte narodne apatije i umora. Narod je izgubio volju za životom. Slične katastrofe se ponekad dešavaju sa pojedinim narodima i čitavim civilizacijama. Tako su izumrli antički Heleni, kod kojih je u prvim vekovima naše ere počela neobjašnjiva demografska kriza. Narod je izgubio volju za životom i nisu želeli da nastavljaju svoj rod. Malobrojne porodice, ako su se uopšte stvarale, često nisu imale decu. Deca koja su se rađala često su umirala zbog odsustva roditeljske brige. Abortusi su postali česta pojava. Carovala je prevlast najmračnijih okultnih i gnostičkih sistema, čija je karakterna osobina bila mržnja prema životu. Samoubistva su postale jedan od osnovnih razloga smrtnosti stanovništva. Ovo svesno izumiranje naroda je u nauci dobilo naziv endogena psihoza 2. i 3. veka, što predstavlja masovnu patologiju psihe i gubitak smisla daljeg postojanja. Tako nešto je počelo da se događa u Vizantiji posle zaključivanja unije. Kriza državne ideologije je dovela do potpunog pesimizma. U društvu je vlada opšti pad duhovnih i moralnih vrednosti, odsustvo vere, zanimanje za astrologiju i najrazličitija sujeverja. Alkoholizam je postao bič za muško stanovništvo. Pojavilo se bolesno interesovanje za davno zaboravljene misterije drevnih Grka. Inteligencija, zanesena neopaganstvom, je svesno i cinički rušila u narodu osnovne hrišćanske vere. Javili su se procesi depopulacije i kriza porodice. Od 150 poznatih nama vizantijskih intelektualaca u 14. i 15. veku, samo je 25 osnovalo porodice. To je samo mali deo onoga od čega je dovela odluka elite da žrtvuje najviše ideale zarad praktične koristi. Rušila se duša. U velikom narodu koji je uvek davao svetu veličanstveni primer poleta duha, sada je vladao cinizam i spletke. Ruski hodočasnik je početkom 14. veka napisao: Grci, to su oni koji nemaju ljubavi. Najblistaviji umovi Vizantije su sa tugom posmatrali postepenu smrt imperije, ali njihove glasove više niko nije čuo. Poznati državnik Feodor Metohij, ne videvši nikakav način da se spase Vizantija, oplakivao je pređašnu veličinu Romeja i njihovu umrlu sreću. On je oplakivao imperiju, izmučenu bolestima, koja se teško branila od napada suseda, državu koja je postala bespomoćna žrtva sudbine i slučajnosti.
Nova unija sa nekom već bezumnom nadom na pomoć Zapada potpisana u Firenci ništa nije promenila. A za same Vizantijce to je bio novi moralni udarac ogromne snage. Sada je ne samo hristoljubivi imperator, već i patrijarh delio veru Latinaca. Ali bez obzira na izdaju pojedinačnih hijerarha, pravoslavna crkva se održala. Svi su bili protiv unije, saopštava nam vizantijski istoričar. O kukavni Romeji, proročki je pisao i svoje samice monah Ganadije iz Holarhije posle potpisivanja unije u Firenci 14 godina pre pada Konstantinopolja. Zašto ste skrenuli sa pravičnog puta, udaljili se od vere u Boga, počeli da se uzdate u silu franaka? Zajedno sa gradom u kojem će uskoro sve biti razoreno, odstupili ste i od pobožnosti vaše. Budi milostiv, Gospode, svedočim pred licem Božjim da nisam ja kriv za to. Obratite se, nesrećni građani, i zamislite se šta to činite. Pored ropstva u koje ćemo uskoro upasti, odstupili ste i od predanja vaših očeva i počeli da propovedate bezbožništvo. Jadni vi, kada stigne sud Božji. Reči Genadija Scholarija su se ostvarile u bukvalnom značenju, a on sam je morao da nosi neverovatno težak krst. Postoje prvi pravoslavni patrijarh osvojenog od strane Turaka, Konstantinopolja. Približavala se sudbonosna 1453. godina. U aprilu, sultan Mehmed, koji u to vreme bio još momak, isti kao i današnji istambulski studenti druge godine fakulteta, imao je 21 godinu, okupirao je Konstantinopolj. Sultan se zanosio idejom osvajanja prestonice Romeje. Njegovi stari učitelji, viziri, od kojih je jedan bio tajni agent Vizantije, nagovarali su ga da prekine opsadu. Bilo je opasno ratovati na dva fronta. Svi su bili ubeđeni da će se sa zapada svakog časa stići u pomoć vojska, ali je sultan bio neposlušan učenik. A obećana pomoć iz Evrope nikada nije stigla. U Konstantinopolju se formirala i turska partija, makoliko to bilo žalosno, ali u okruženju političara nije postojala jedino prava vizantijska imperatorska partija. Na čelo turske partije došao prvi ministar i admiral Medaguka Luka Natara. On je na sav glas objavio da je bolje da u gradu caruje turski turban nego latinska tijara. Ubrzo je baš on, prvi ministar, na svojoj koži osjetio šta znači vladajući turski turban. Kada je sultan Mehmed II. Osvojio grad, on je usred sveopšte pljačke i krvoprolića rešio da baš njega, Luku Natara, postavi za gradonačelnika. Ali pre toga, saznavši da ovaj ima 14-godišnjeg sina, neuobičajene lepote, zahtevao je da ga dovedu u njegov harem, koji se sastojao od dečaka. Kada je potreseni Natara to odbio, sultan je naredio da se odmah odseku glave dečaka i samog Megaduke Luke. Развязка неизбежно приближалась. Царю небесный, утешителю души истины, еже везде сей вся исполняя, сокровища благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, очистины от всякие скверные, и спаси блаже души наши.
29. maja 1453. godine, posle višemesečne opsade, koju je pratilo herojsko suprotstavljanje zaštitnika grada, Turci su uspeli da se probiju kroz gornji zid. Zaštitnici, uplašivši se, dali su se u bekstvo. Poslednji vizantijski imperator Konstantin Paleolog je ostao sam, ostavljen od svih. Držeći u rukama mač i štit, car je uskliknuo: da li ima koga od hrišćana da mi odrubi glavu? Ali nije bilo nikoga da odgovori. Neprijatelji su ga opkolili i posle kratke borbe Turčin, koji se našao iza imperatora, ubio ga je udarcem u leđa. Šta još reći? Sada ovde živi sasvim drugi narod, vladaju drugi zakoni, drugačije naravi. Vizantijsko nasleđe, tuđe zadušljake, bilo je ili razoreno ili promenjeno iz korena. Potomci onih Grka, koji nisu uništeni od strane osvajača, postali su bespravni tuđinci na sopstvenoj zemlji. На своей собственной земле. Osvetnička mržnja Zapada prema Vizantiji i njenim naslednicima, apsolutno nepojmljiva, čak i njima samima, na nekakvom dubokom genetskom nivou, makoliko to bilo paradoksalno, još uvek traje. Bez razumevanja ove neobične, ali nesumnjive činjenice, mi rizikujemo da ne shvatimo mnogo stvari, ne samo iz davno minule istorije, nego i iz istorije 20. i čak 21. veka. U našoj zemlji pre revolucije vodila su se ozbiljna istraživanja vezana za Vizantiju, ali iz teorijskih znanja nismo izvukli potrebne zaključke. U prvoj deceniji sovjetske vlasti istraživanja vezana za vizantologiju su bila prekinuta, a potom i zvanično zabranjena. I više od toga. Za svaki slučaj boljševici su podvrgli represijama sve vizantologe koji su ostali u Rusiji. Samo mali broj je stigao da pobegne u inostranstvo. Istraživanja vezana za vizantologiju su u našoj zemlji obnovljena 1943. godine rešenjem na najvišem državnom nivou, ličnom direktivom Staljina. Ko bi rekao, 43. godina, zar nije moglo u neko drugo vreme? Izgleda da je bivši student bogoslovije Džugašvili konačno shvatio od koga treba uzeti lekciju iz istorije. A veliki grad, koji je tako često zaboravljao otadžbinske drevne zakone i koji zbog toga nije sačuvao čak ni svoje ime, još uvek je spreman na svoju poslednju službu, da ispriča o neverovatnoj veličini i grandioznosti propasti velike imperije. Allahu Ekber, Allahu
Prevod s ruskog Kraljevski red vitezova. Tekst čitao Ratko Radivojević. Magnetoskop Bojan Hrašćanec. Sinkronizacija Karolj Santo. Obrada Kulturno-umetnički program Radio Televizije Vojvodine i Kraljevski red vitezova u saradnji sa Ruskom pravoslavnom crkvom.